Teniski turnir Palić Open 2016. u ženskoj konkurenciji na Šljaci održat će se ove godine u periodu od 26. do 31. jula. Na terenima tenis klub Palić tokom 6 dana takmičenja u glavnom žrebu 32 teniserke iz celog sveta borit će se za nagradni fond od 10.000 dolara i nove VTA bodove koje bi im donele napredak na svetskoj rang listi. Turnir se održava pod pokroviteljstvom Teniskog saveza Srbije i grada Subotice. To je najznačajniji događaj našeg tenis kluba i u kome pridajemo svi zaposleni i svi angažovani oko tenis kluba pridaju dosta pažnje i probamo se uz veliku muku da ga organizujemo uspešno. Potvrda da to dobro radimo je to što svaki put imamo pun žreb kvalifikacija i igračice se rado odazivaju na njega. Prva nositeljka turnira je bugarska teniserka Dija Evtimova, 575. na VTA rang listi, koja je 2006. godine osvojila Palić Open. Od naših teniserki koje će učestvovati na turniru, najbolje rangirana Tamara Ćurović, koja zauzima 665. poziciju na svetskoj rang listi, a pored nje u glavnom žrebu učestvovat će još tri igračice, od kojih su dve dobile wild kartu, Spasojević Tijena i Katarina Kozara. Pre glavnog žreba održat će se kvalifikacijni deo turnira u kojem će učestvovati 64 igračice, od kojih će 15 igrati pod zastavom Srbije. Što se tiče odziva za ovaj turnir, moram da kažem da je prevazišlo naša očekivanja, jer u glavnom kolu imamo 32 devojke koje učestvuju, od njih 8 igračica dolaze iz kvalifikacije, a u kvalifikaciji imamo 64 takmičarke. I na ovo plus 80 takmičarke čeka u alternativi. Znači, u ovom momentu mi, znači, potreba postoji paralelno dva ovakva turnira da održimo. Znači, takav je tu neki zahtev, znači, igrači bi dolazili, a turnira nema. Zato pokušavam još jednom na značaj ovog turnira da skrenem pažnju eventualno neki koji mogu da nam pomognu ili samom tenisu da pomognu da prevaziđemo ovaj problem. Od naredne godine, prema pravilima Svetske teniske federacije, prvi stepen profesionalnog turnira igraće se za nagradni fond od 25.000 dolara, što su sredstva koje rukovodstvo tenis kluba Palić nema. Stoga, predstojeći turnir na terenima u stoletnoj Paličkoj šumi mogao bi ujedno biti i poslednji.